šutira me sada Janković i novi udarac iz ugla, peti po redu za fudbalere Vojvodine. Lopti prilazi Vladimir Mudrinić. U prvom kolu Jesenas protiv Mogrena sa ove pozicije postigao gol direktno iz kornera. I evo još jedno gola. Sedam jedan, upravo sam rekao da je Mudrinić upravo sa ove pozicije u prvom kolu protiv Mogrena, kada je Vojvodina pobedila sa 3-0, postigao gol. On je i sada šutirao pravo na gol, spetljala se odbrana Radničkog, spetljao se i golman Janjić i to je 7-1, prostite. Sedam-jedan za fudbalere Vojvodine, to je 74. minut. Kizić. Vasković je bio uspešniji u ovom duelu, novi napad Vojvodine, Bogdanović. Pored njega je Pantović, uspeo Bogdanović da ga pređe, prilazi sada i Ristić. I novi udarac iz ugla, šesti korner za Vojvodinu, ponovo je tu Vladimir Mudrinić. Mudrinić ponovo pravo u gol i još jedan gol Mudrinića, 8-1. Zaista retko se dešava da fudbaler direktno iz kornera postigne gol, ali da to uradi dva puta na jednoj utakmici, to je do sada neviđeno bar na našim terenima. Evo pogledajte još jedan put, ovoga puta na drugu stativu. Preletela je lopta sve igrače i golmana Janjića i Vojvodina vodi sa 8-1, majstorija Vladimira Mudrinića, odnosno dve majstorije za dva minuta.